Ministarstvo poljoprivrede Srbije je u agrarnom budžetu za ovu godinu 10 puta povećalo budžet za organsku proizvodnju, izjavio je ministar poljoprivrede Saša Dragin tokom nedavne posete Valjevu. Dragin je istakao da Valjevo ima potencijal za ovakvu vrstu proizvodnje, a gradski čelnici su zainteresovani i za učešće u programu voćne užine koja će se sprovoditi u školama. Organska proizvodnja je izuzetno važna za nas. Svi organski proizvodi su daleko skuplji od onih koji su tradicionalni. Ono što je bitno, to je da Ministarstvo poljoprivrede je ove godine odvojilo 10 puta veće sredstva u odnosu na prošlu godinu za subvencionisanje organske proizvodnje. Mislim da Valjevo ima ubedljivo najveći potencijal u Srbiji za razvoj organske proizvodnje i najveće, da tako kažem, objedinjeno zemljište, znači u komadu, za ovakav način proizvodnje. I gradski oci su se i zainteresovali da učestvuju u našem programu voćne užine koja će se sprovoditi u školama, što je ovako nas vrlo obradovalo i mislim da možemo mnogo toga zajedno da uradimo. Teritorija oko hidroakumulacije Rovni pogodna je za organsku proizvodnju. Organskoj zdravoj hrani, to se odnosi na područje oko hidroakumulacije Stubo Rovni, dakle preko 100 kvadratnih kilometara, gde će biti i obaveza da se takva hrana proizvodi, jer neće biti dozvoljeno upotreba hemijskih sredstava, veštačkih đubriva i ostalo. To je otprilike taj komad zemljišta. U svetu je sve veća potražnja za organskom hranom. To potvrđuje i podatak da je proizvodnja te hrane na svetskom nivou ima rast od 25% godišnje, što je najveća stopa rasta bilo koje privredne grane. Međutim, bez obzira na svetski trend, u Srbiji se i pored odličnih uslova organski usevi uzgajaju na samo 0,3% obradivih površina, što je 2 puta manje od svetskog proseka i 13 puta manje od proseka Evropske unije. Procenjuje se da se organski usevi u Srbiji gaje na oko 15.000 hektara, ali prirodni resursi koji postoje za ovakav uzgoj mnogo su veći. Dobrom poljoprivrednom politikom za manje od 10 godina Srbija bi mogla postati svetski lider u organskoj proizvodnji, smatraju stručnjaci.